Organizacija Slepih Severni Banat povodom završetka projekta Više informacije, bolje integracije održala je danas panel diskusiju na temu aktivizma i uključivanja mladih oštećenog vida u društvene tokove lokalne zajednice, koje su prisustvovali profesorka ekonomsko-trgovinske škole Katica Rajkov, Miljana Kitanović, profesorka psihologije ispred gimnazije Dušan Vasiljev, saradnik Kancelarije za mlade Damir Uvalin i predsjednica Udruženja građana Panonska inicijativa Dragana Dugić. Zamjenica predsjednika organizacije Slepih Severni Banat Branka Šobot Jeličić objasnila da je ovaj projekat kroz različite segmente bio namijenjen svim članovima organizacije. Tokom realizacije ovog šestomesečnog projekta pokušali su da informišu zajednicu o njihovim problemima, prisustvovali su susretima na koje su ih pozvale organizacije slične njihovoj, a imali su i obuke za hodanje belim štapom. Budući da je partner na projektu bila Kancelarija za mlade, mladi iz organizacije imali su mogućnost da se upoznaju sa volonterizmom, ali i da uspostave saradnju sa drugim institucijama i udruženjima, istakla je Šobot Jeličić. A ovaj projekat nam je i ove aktivnosti, evo kao i ova danas, nam je omogućio da se mi iz udruženja, znači da sarađujemo sa institucijama. Evo danas ovdje imamo prisutne predstavnike škola kao i stručne saradnike tih škola, ali i predstavnike učeničkih parlamenata, aktiviste drugih organizacija kao što je Crveni krst, kao što je televizija VK imala Ketovce i tako. Znači, osim kancelarije, naravno, koja je, kažem, u projektu već partner, mi i osim slepih, slabovidih mlađih članova, mi ovdje danas imamo i imali smo kroz nekoliko aktivnosti, kao što sam već rekla, neke druge ljude iz drugih organizacija, tako da je ovaj projekat doprineo tom nekom kontaktu i uzajamnoj saradnji, što je isto nama jako važno ako pričamo o inkluziji, a pričamo i želimo da smo uključeni u zajednicu, onda nam je ove aktivnosti nam omogućene. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja finansiralo je ovaj projekat iznosom od nešto preko 300.000 dinara.